Pod istragom su pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine koji su se izjašnjavali na referendumu o danu Republike Srpske. To je potvrdio zamjenik ministra odbrane BiH Boris Jerinić. Istovremeno tvrdi da oni neće biti sankcionisani, iako predsjedavajući Zajedničke komisije za odbranu i bezbjednost Parlamentarne skupštine BiH Sifet Podžić tražio sankcije. Pod lupom Generalnog inspektorata Ministarstva odbrane BiH su pripadnici oružanih snaga koji su se izjašnjavali na referendumu o danu Republike. Prema riječima zamjenika ministra Borisa Jerinića, pripadnici oružanih snaga svakodnevno su na saslušanjima. On kaže da nema pisanog traga o naredbodavcu istrage. Oni svi imaju pravo da kažu da jeste zamjenik ministra nam usmeno naredio. Pošto je usmeno i pokrenuta ta, da kažemo, istraga, nigdje nema zapisnika, nigdje nema ništa. Pojedini mediji objavili su da je pod istragom poručnik Pavić iz brigade taktičke podrške u Rajlovcu kod Sarajeva, koji je fotografisan u uniformi dok se izjašnjavao na referendumu. Navode da se pripadnici oružanih snaga BiH saslušavaju na osnovu anonimnih prijava i usmenih naredbi. Ako zaista postoji nešto tu, onda je to pitanje za zamjenika ministra odbrane. Zamjenik ministra odbrane Boris Jerinić smatra da nema odgovornosti pripadnika oružanih snaga koji su se izjašnjavali na referendumu. On je dao usmenu saglasnost da svi koji žele mogu da se izjasne na referendumu o danu Republike. Ne može doći do sankcija, ja neću dozvoliti da se sankcioniše bilo koji vojnik. Tako ne misli nekadašnji oficir takozvane armije BiH bivše vojske federacije i prvi načelnik Zajedničkog štaba oružanih snaga BiH Sifet Podžić, sada predsjedavajući Zajedničke komisije za odbranu i bezbjednost. Traži da pripadnici oružanih snaga BiH koji su se izjašnjavali na referendumu odgovaraju jer su se, kaže, zakleli da štite Ustav BiH. Tražim da ti ljudi koji su prekršili zakon odgovaraju. S obzirom na to da je referendum univerzalno-demokratsko, ustavno i zakonsko pravo, nije najjasnije koji su zakon prekršili. Istovremeno niko ne poziva na odgovornost Mirze Džidića, koji je nedavno u uniformi oružanih snaga BiH sa nekolicinom istomišljenika na društvenim mrežama pisao da novinarku koja je kritikovala nošenje burke treba silovati, pregaziti automobilom i zapaliti. Ona je iskoristila svoje ustavno pravo na slobodu izražavanja. O dvoličnosti pojedinaca i institucija, poštovanju ustava i pravima građana u BiH dovoljno.